S obzirom na to da su se granice otvarale i da je sezona godišnjih odmora, broj testiranih na komercijalne PCR testove je veći. Za testove se uglavnom javljaju mladi ljudi, porodice, a među njima ima dosta i onih koji iz različitih razloga žele da otputuju u inostranstvo. U julu smo imali 60-ak lica koje su se testirala, a u avgustu, znači do današnjeg dana, 466 za teritoriju celog Jablaničkog okruga. Znači negde 20 do 30 lica dnevno. Oni koji u Zavod za javno zdravlje dođu radi testiranja, treba da sa sobom ponesu uplatnicu kao dokaz da su već izvršili uplatu. U roku od 24 časa najkasnije rezultati stignu, a sama lica koja su se testirala pre nego što dobiju rezultate, najčešće dobiju poruku na svom telefonu da im je rezultat izašao. Što se tiče epidemiološke situacije na teritoriji Jablaničkog okruga i grada Leskovca, situacija je povoljnija u odnosu na raniji period, budući da drugi dan za redom nemamo testova sa pozitivnim nalazom, a u opštoj bolnici Leskovac broj hospitalizovanih nije veliki.